Dobro večer, poštovani gledaoci. Večeras ćemo između ostalog i o ovim temama. Upućena je inicijativa za izmjenu zakona o javnom redu i miru u Unsko-sanskom kantonu. Gdje bi se i znači, policija uključila u kontrolu i nadzor nad svim tim koji, hajde da kažem, pridržavaju se ili ne pridržavaju se mjera koje donose krizni štabovi Ministarstva zdravstva. Konačno moguća implementacija novog boračkog zakona. Građani Bihaća ogorčeni zbog problema koje uzrokuju migranti. Ovdje živjeti nemoguće od strane migranata. Migranti ne daju mira građanima ni u jutarnjim, ni u dnevnim, ni u večernjim satima. Ponovo je koronavirus uzrokovao crne brojke u Unsko-sanskom kantonu. U posljednja 24 sata registrovano je 6 smrtnih ishoda, osoba kod kojih je potvrđeno prisustvo koronavirusa. Od 264 testirana uzorka u prethodnom danu, novozaražene su 44 osobe. Od 59 hospitaliziranih pacijenata u kantonalnoj bolnici u Bihaću, 11 pacijenata diše uz podršku respiratora. Jučer su usvojene, odnosno produžene epidemiološke mjere u skladu sa pogoršanom epidemiološkom zdravstvenom situacijom. Upravo iz tih razloga Ministarstvo zdravstva Unsko-sanskog kantona, odnosno krizni štab, uputio je inicijativu za izmjenu zakona o javnom redu i miru kako bi se na efikasniji način kontrolisalo poštivanje uvedenih mjera. S obzirom na eskalaciju epidemije i oskudne inspekcijske resurse, u kriznom štabu smatraju da bi uključivanje policije izmijenilo svijest građana. Inicijativu je usvojila vlada kantona, a sada se čeka očitovanje resora, odnosno uprave policije. Treći val epidemije koronavirusa nametnuo je nova ograničenja ne samo građanima, već i ustanovama. Kako bi se suzbilo širenje zaraze, inspektori su dobili više posla u smislu kontrole poštivanja mjera, a u nekim kantonima poput Sarajevskog takve ovlasti date su i policiji. Da bi policijski službenici mogli kažnjavati građane za primjer radi nenošenje zaštitnih maski, mora se izmijeniti zakon o javnom redu i miru. Gdje bi se i znači, policija uključila u kontrolu i nadzor nad svim tim koji, hajde da kažem, pridržavaju se ili ne pridržavaju se mjera koje donose krizni štabovi Ministarstva zdravstva. Sada je to na resornim ministrima da to urade. Mi smo svoje odradili. Svoj dio posla uradilo je i Ministarstvo unutrašnjih poslova, u čijem je domenu briga o javnom redu i miru. Inicijativa je odaslana upravi policije, koja će dati zadnju riječ. Što se tiče ministra, za njega je ovo protuustavna odluka. Takve represivne mjere u smislu kažnjavanja za maske i ograničavanje kretanja bez mjerljivih kriterija predstavlja povredu prava na slobodu kretanja i prava na život. Ministar Kljajić poziva se pritom na presude Ustavnog suda, koji je, kaže, jedini i najbolji tumač zakona protiv kojeg se ne može ići. S druge strane, u Ministarstvu zdravstva smatraju da kada je zdravlje u pitanju, zakon treba biti fleksibilniji. Definitivno dobro bi bilo da se i policija uključi. Ovaj kapacitet koji imamo, inspekcija koja to sad vrši, taj nadzor je doista ne može da odgovori zadatku, jer je doista mali broj inspektora da može pokriti ovoliki kanton. Mi imamo puno svojih aktivnosti koje moramo raditi. Sad je neosnovano u ovoj fazi očekivati još da mi budemo na leđima svakog građanina i da vidimo da li on nosi masku, da li je u određenom objektu toliko lica. Mislimo prije svega da su to ovlasti koje treba dati inspekcijama. Obje strane, rekli bismo, nude valjane argumente. U prilog ovoj tezi svoje mišljenje imaju i građani. Normalno, gdje je koncentracija ljudi veća, gdje su prodajni centri, da se mora, ne treba, nego mora. Ja bi i na neki način suvjerio svoj policiji da jednostavno ili zatvori prodajni centar ili da kažnjava, to je na licu mjesta. Ja kad malo krenem po ovim trgovinama, pa vidim negdje su baš rigorozni i pridržavaju se. A negdje, brate, niko ništa.
Pa i ovi što čuvari, redari, kako se zovu, ni oni ne nose. Pa sam se ja malo bila ili razljutila. Dosta je otvorenih pitanja i dilema koje nameće ova situacija, a ona se, za razliku od Bosne i Hercegovine, u mnogome razlikuje od one u evropskim zemljama. Tamo ovaj model funkcionira besprijekorno, bez policijske represije, jer se Evropljani uglavnom drže i poštivaju nametnuta pravila. Da li će policija Unsko-sanskog kantona dobiti šire ovlasti za kažnjavanje ili će pridržavanje mjera biti lični izbor, saznaćemo uskoro. Do tada nadati se slabljenju virusa i dolasku većih količina vakcina. Kod još 1302 osobe u Bosni i Hercegovini potvrđeno je prisustvo koronavirusa. U Federaciji Bosne i Hercegovine su 944 pozitivna uzorka. U RS-u posljednja 24 sata 302 su novozaražene osobe, dok je u Brčko distriktu 56 novih slučajeva zaraze. 86 osoba koje su bile zaražene su preminule. Na međunarodni aerodrom u Sarajevu danas je stigla ponovo donacija. Turska je našoj zemlji donirala još 10.000 doza vakcina koje su namijenjene policijskim agencijama u Bosni i Hercegovini, potvrđeno je iz Državnog ministarstva sigurnosti. Avion s vakcinama dočekali su ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić i turski ambasador u našoj zemlji. Naime, tokom moje prošlosedmične posjete Turskoj, ja sam od ministra Sojlua tražio podršku i pomoć u osiguravanju vakcina za vakcinisanje pripadnika policijskih agencija i agencija za primjenu zakona koje djeluju na nivou države Bosne i Hercegovine, zato što oni neće biti u prioritetima entitetskih lista za vakcinisanje. I na taj način mi činimo jednu vrstu višestruke koristi. Dakle, te naše profesionalce, policajce činimo efikasnijim u smislu obavljanja složenih poslova kojim se bave, ali i jačamo saradnju između dvije sigurnosne strukture Bosne i Hercegovine i Republike Turske. Usvajanjem kantonalnog budžeta otvorio se i put za implementaciju novog boračkog zakona, donesenog krajem prošle godine u dijelu isplate naknade demobilisanim borcima za provedeno vrijeme u ratu. Ministarstvo za pitanje boraca do sada je obradilo oko 2000 rješenja i uskoro bi borci na svojim računima trebali imati zakonom pripadajuća sredstva. Za pomenute svrhe izdvojeno je 2 miliona konvertibilnih maraka, s tim da bi se nedostajući iznos planirao kroz rebalans budžeta. Dobro je što će najugroženija kategorija veterana konačno imati egzistencijalnu naknadu, no razočaravajuće je, slažu se mnogi, da se na to čekalo više od 25 godina. Demobilisani borci koji se nalaze na biroima za zapošljavanje najmanje godinu dana, kao i oni sa minimalnim primanjima, mlađi od 57 godina, konačno će dobiti naknadu za ratni period. Iznos je različit, ovisno o mjesecima provedenim u ratu, i kreće se između 160 do 270 maraka. Kantonalni budžet je usvojen, što znači da će sredstva uskoro biti na računima korisnika. Vjerovatno iduće sedmice će biti na vladi usvajanje koeficijenta i to će zapravo biti ostvarene sve pretpostavke da naši demobilizirani borci koji imaju pravo konačno započnu nakon skoro 25 godina svoju novčanu naknadu koja će mu omogućiti da koliko toliko dostojanstveno žive. Oko 2000 ratnih veterana podnijelo je zahtjev za ostvarivanje egzistencijalne naknade. Većina je prošla reviziju, njihova rješenja unose se u evidenciju odjeljenja BIZ-a. Retroaktivno će dobiti zaostatke, a kantonalni ministar vjeruje da, sada kada je budžet donesen, neće biti kašnjenja u isplatama primanja zakonom zagarantovanih. Obezbijedili smo 2 miliona u rebalansu ako bude trebalo dodatna sredstva. Tako da mislim da molim naše demobilizirane borce, žao mi je što je toliko dugo trajalo, da se strpi još koju sedmicu i konačno će moći odahnuti i koliko toliko biti zadovoljni.
Regulisanje egzistencijalne naknade za najugroženije branioce ratni veterani pozdravljaju, ali kažu sramotno je što je moralo proći 26 godina da se reguliše jedna od najvažnijih obaveza države. Svoje pravo mnogi od njih nisu dočekali, drugi su oboljeli i neće im biti dovoljna ni za liječenje. Više su razočarani što država onima koji su bili na prvoj liniji odbrane nije osigurala posao i krov nad glavom. Znam da država nema para, ali ne može onaj ministar imati veću platu od onog paraplečičara. Ne može, ja sam 100% invalid druge grupe. Ja imam 570 maraka plate. Ima te kao pomoć. To ne zovu ni plata, ni penzija, to zovu invalidnina. Imam 530 maraka, 300 maraka imam ortopedskog dodatka. Mislim, to je sramota. Veteranima rata sada je puno teže nego u godinama nakon 95. godine, ističe bivši borac Rifet Suljić. Invalidnina koju dobija kao 100% ratni invalid više ne može pratiti današnje troškove života koji svakodnevno rastu, dok su primanja skoro ostala na istom nivou. I nije samo to što ga opterećuje. Sad je sve drugče, sad sve moraš papirologiju, sad ja da izvadim čarepu moram mjesec dana ganjati doktora. Da izvadim protezu moram 3 mjeseca čekati. A prije nije bilo tako. Sad neka papirologija, moraš komisije, moraš ovo, tamo, vamo. 15. aprila navršilo se 28 godina od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovaj datum skromno je obilježen. Korona je tome pogodovala, ali i sve je manja briga nadležni da upravo na ovaj važan datum posjete na herojsku borbu pripadnika armije, ističu naši sagovornici, navodeći time još jedan primjer koliko se danas vodi računa o periodu od 92. do 95. godine. Nakon višesatne potrage, danas su ronioci jedinice za specijalističku podršku Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona iz rijeke Une izvukli beživotno tijelo. Kako su nam potvrdili iz ovog ministarstva, radi se o migrantu iz Afganistana koji je jučer u poslijepodnevnim satima nestao na području gradske Otoke u Bihaću. Građani Bihaća svakodnevno se bore s problemima koje uzrokuje ova populacija. Svoje nezadovoljstvo danas su iskazali i stanari dvije zgrade koje se nalaze u neposrednoj blizini napuštenog doma penzionera u Bihaću. Jasno su poručili vlastima da migrante ne žele nadomak svojih prozora. Prema njihovim procjenama u zgradi penzionera trenutno je više od 300 migranata koji prave probleme bukom, smećem i neprimjerenim ponašanjem. Umjesto da udišu svjež zrak u prirodi koja ih okružuje, oni zatvaraju svoje prozore i sa njih posmatraju ove prizore. Nesnosljiv miris gomile smeća i vatre, buku i neprimjereno ponašanje pa i međusobne okršaje migranata skoro 4 godine trpe stanari iz 48 stanova od dvije zgrade koje se nalaze svega nekoliko metara od napuštene zgrade penzionera. Najviše nam smeta to što otvorimo prozore, mi gledamo kako se vrši nužda, kako ovo, kako ono. Mislim, to je stvarno neshvatljivo. Neshvatljivo da toliko te prljavštine u centru grada. Onda što ulazi se po stanovima. Ulaze, kucaju, gledaju gdje nema niko, oni uđu. Čovjek je 4 puta izbacivo migranta sa svog balkona. Evo, oni tu zazidu, moraju zazidati. Među desetinama stanara koji su danas izrazili svoj bunt našao se i Husein Zulić. Tvrdi, mnogo je razloga zbog kojih migrante ne žele u blizini svojih domova. Najviše zbog smrada, ajmo reći, smrad izaziva najviše i smeće. Normalno i oni kradu drva, provaljivaju, lože vatre, ulazu, čak što više ulaze i lože vatre. Tu da se skriju i tako to. Imamo mi veliki problema s njima jer su oni na jednoj razdaljini od nas, ajmo reći, neki 15 metara. I čitav noć se čuju i buke i tako te stvari. Ne samo da je smeće, da je ovo. Ljudi ometaju njima po 300, 400, kako kad. Prema procjenama, u napuštenoj zgradi penzionera nalazi se nekoliko stotina migranata koji stanarima predstavljaju problem. Vrše nuždu kroz prozor, bacaju, peru suđe kroz prozor. Ja mislim da 1,5 metra imamo smeća, debelo. I sad zamislite kad bude ljeto, kako je nama tu. A galama cijelu noć, u 2 cijepa drva. Tako da je stvarno, nama je ovo već 4. godina.
Obraćamo se svakom, ali ništa, nikakve pomoći. Ja kažem, molila bi naše oce grada da dođu da prespavaju jednu noć u našem stanu i da borave jedan dan kod nas. Ja bih zamola, ja ću im dati kod mene ovako pouredno u kući, mogu slobodno doći da prespavaju i da vide kako je naša jedna noć stvarno i dan. Građani žele da se migranti izmaknu iz ovih prostorija ovdje, iz grade penzionera. To je glavni cilj. Ovdje živjeti nemoguće od strane migranata. Migranti ne daju mira građanima ni u jutarnjim, ni u dnevnim, ni u večernjim satima. Okupljeni stanari kažu da su nadležne institucije upoznate sa problemima s kojima se suočavaju, ali korak koji će dugoročno riješiti njihove probleme niko nije napravio, pa su umjesto slobodnih ljudi postali taoci migrantske krize u vlastitom dvorištu. Svoje nezadovoljstvo protestnom šetnjom izrazili su i građani Sarajeva. Nezadovoljni odnosom vlasti u vrijeme pandemije koronavirusa, odnosno procesom nabavke vakcina. Protest pokreta Ženski marš borba za život nastavak je protesta održanog 6. aprila u Sarajevu, a na kojem su građani tražili smjenu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Federacije i imenovanje novih saziva izvršne vlasti koji će u roku od 14 dana predstaviti jasan i provodiv akcioni plan borbe protiv pandemije koronavirusa i upravljanja krizom. Poručeno je da su građani prepušteni sami sebi, da su žrtve političkih igara, te da je dosta tišine. Osim ostavki i jasne strategije za rješavanje loše epidemiološke situacije, ovaj put građani traže i da parlamentarci smijene vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Za ovo su im dali rok do 30. aprila, a ukoliko se to ne desi, najavili su mnogo veće i masovnije proteste za 1. maj. Danas konkretno od zastupnica i zastupnika državnog i federalnog parlamenta tražimo smjene nestručnih kadrova. I očekivali od onih koje smo izabrali na izborima, kojima smo dali posao na tom konkursu za posao, da urade svoj posao. Dobre su im plate, nisu ostali bez posla. Mi a priori ne mislimo da oni ne žele ili neće riješiti ovu situaciju, ali danas je očito da oni ne znaju i ne mogu riješiti ovu situaciju. I stoga od zastupnica i zastupnika tražimo konkretan korak, tražimo smjene i onda da vlada stručnjaka u roku 14 dana konačno donese nekakav konkretan plan rješavanja epidemiološke krize u Bosni i Hercegovini. Neophodno i neminovno da se svi odgovorni, a smatramo i oba dvije vlade, smijene i nestanu sa političke scene, a da dođu oni koji su sposobniji. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na sjednici u Sarajevu nije prihvatilo prijedlog odluke o posebnim zaštitnim mjerama na uvoz određenih proizvoda porijeklom iz zemalja članica Evropske unije na period od 24 mjeseca. Za ovu odluku koju je predložio Staša Košarac, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, glasali su samo predstavnici Republike Srpske u Vijeću ministara. Košarac pojašnjava da je riječ o mjerama koje se odnose na povećanje carinske stope za 10% plus 2,5 konvertibilne marke po kilogramu za goveđe i 10% plus 1,5 konvertibilnu marku po kilogramu za svinjsko meso. Staša Košarac, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, smatra da je primarna poljoprivredna proizvodnja u Bosni i Hercegovini ugrožena jer je bez opterećenja omogućen uvoz svježeg i rashlađenog goveđeg i svinjskog mesa. Stanje bi se znatno poboljšalo, navodi Košarac, uvođenjem zaštitnih mjera na 24 mjeseca, a odnose se na povećanje carinske stope za meso. Smatram da je ovo bila dobra odluka koja bi nam omogućila da na temelju argumenata i činjenica, tretirajući sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, otpočnemo zvanične pregovore sa predstavnicima Evropske komisije kako bi ovo pitanje tretirali na zajednički način, došli do odluke Vijeća za stabilizaciju i pridruživanje, a to bi podrazumijevalo da se mimo ove odluke od 2 godine uđe u proces izmjena sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju.
UMS Alem u jednoj od vodećih mesnih industrija u Bosni i Hercegovini ističu da je prijedlog odluke o posebnim zaštitnim mjerama na uvoz određenih proizvoda porijeklom iz zemalja članica Evropske unije donesen ishitreno i bez konsultacija sa proizvođačima žive stoke i prerađivačima mesa. Donesena je na inicijativu, recimo, samo određene grupe ljudi koji zastupaju taj interes. Znači, i drago nam je, kažem, ispred svoje firme koje možemo da damo izjavu, drago nam je što to tako nije donešeno, jer treba se donijeti sistemske rješenja kako bi se zaštitili, znači, i proizvođač žive stoke i mjesto prerađivač koji ovise o uvoznim sirovinama. Članovi Vijeća ministara Bosne i Hercegovine koji se protive pomenutoj odluci kao razlog zašto je ne treba podržati, ranije su naveli da je odluka u suprotnosti sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju, kao i članu 19 GATA i odlukom o mjerama zaštite domaće proizvodnje od prekomjernog uvoza. Također kažu da se iz odluke ne vidi da je proveden postupak konsultacija sa Evropskom unijom, a što je obaveza u skladu s tim dokumentima. Napominju da ukoliko bi bila donijeta takva odluka, Bosna i Hercegovina bi prekršila sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, narušio bi se kredibilitet naše zemlje i istovremeno bi se moglo zaprijetiti kontramjerama od Evropske unije, a poznato je da više od 70% izvoza naša zemlja ostvaruje u Evropskoj uniji. Stava su da bi se ovom odlukom mogle izazvati štete za prerađivače, a s povećanjem carina moglo bi doći do povećanja cijene proizvoda, odnosno poskupljenja. Na kraju ističu da ova odluka neće zaštititi proizvođače, jer je vrlo izvjesno da bi se uvoz preusmjerio na zemlje koje nisu članice Evropske unije, jer se carinska tarifa ne bi odnosila na njih. Iako je sport sinonim za zdrav život, trenutno i itekako ispašta zbog svih nametnutih epidemioloških mjera. Međutim, u središtu Unsko-sanskog kantona postoji i mnogo drugih razloga koji uzrokuju velike probleme i najboljim sportistima. Jedan od njih je i nedostatak objekata, pa i činjenica da su i oni postojeći već davno prepušteni zubu vremena. Konačno, prošle godine stvoreni su uslovi i pronađena potrebna sredstva za renoviranje dvorane Luke, izgrađene 83. godine u kojoj su posljednja, i to minimalna ulaganja, zabilježena i prije više od 20 godina. Iako su radovi ovih dana trebali biti skoro završeni, sportisti i građani će ipak još čekati na otvorenje glavnog sportskog centra. Skoro pa uobičajena slika. Itekako značajni projekti u središtu grada nisu realizirani na vrijeme, odnosno rok za završetak radova prolongiran je za određen period. Takva je i priča jedinog, odnosno možda najvažnijeg sportskog objekta u kojem se odvijala većina sportskih i kulturnih manifestacija u kantonu. Dvorana Luke u ovim mjesecima trebala je biti potpuno renoviran i itekako uslovan sportski objekat, međutim tek nekih 60% radova do sad je završeno. Stavljeni su krovovi, stavljeno je sav građevinska, znači čelik, beton i tako dalje. I sad idu oni radove, znači kad se uljepšava, zapravo postavljanje fasade, već radimo na mašinskim instalacijama, znači unutra uvode se znači postrojenje za grijanje, postavljaju se polarisi, vare se cijevi, postavljaju se znači okovi za bravariju. Evo imamo obećanje da će tokom naredne sedmice doći sva fasada, znači ovi paneli. Tako da evo da očekujemo da će u narednom periodu baš biti puno posla ovdje. Iako ne u prvobitno planiranom vremenskom roku, do kraja ljeta konačno bi Bihać, odnosno kanton, trebao dobiti sportski objekat prilagođen svima. Dobijemo jednu veliku dvoranu, znači neki 960 kvadrata za trenažni proces loptačkih, znači sportova, ali tu će se moći raditi znači sve one i nastav za tjelesni odgoj i tako dalje. Dobivamo tri male sale, znači za borilačke sportove, aerobne sportove, gdje će to nam otprilike i najviše i trebalo, zato što stvarno imamo puno klubova u samom gradu. Upravo ovakvi i tekako uspješni klubovi trenutno rade u najtežim uslovima s obzirom na nedostatak adekvatnog prostora za treniranje. U svoj ovoj nesreći, ova pandemija i sve što je zadeslo, uz to i dvorana, eto možda i sreće što dvorana se baš u ovom trenutku pravi, zato što nisu ni takmičenja, ništa ne radi u punom kapacitetu, ali definitivno će nam to pomoći. Sad je sve to onako, hajmo reći, na neki 40% održavamo kako možemo, snalazimo se.
kao što je prethodni direktor rekao, treniramo i vani i svakako. Stens se znači koristi u 110% kapaciteta, tako da ali nije to ono što nama treba. Za ovaj projekat do sad je izdvojeno nešto više od 2 miliona konvertibilnih maraka. Podrška je već obećana planiranim sredstvima u gradskom budžetu za tekuću godinu, ali nadaju se i podršci ostalih nivoa vlasti. Konačnom izgradnjom ovog sportskog centra, odnosno zamjenom parketa koji je star samo 20 godina i renoviranjem prostora u kojeg se nije ulagalo i puno duže, stvaraju se uslovi za vjerovanje da će se sportski duh i uspjeh ponovo vratiti u grad na Uni. Nogometni klub Jedinstvo je na domaćem terenu danas porazio ekipu Travnik. Susret je završen minimalnom pobjedom od 1:0. U 24. minuti pogodak za domaće ostvario je Panjeta. Inače, bio je ovo veoma težak susret, a dodatno situaciju je zakomplicirala i činjenica da je Jedinstvo od 70. minute igralo sa igračem manje. Ipak to protivnici nisu uspjeli iskoristiti. I sa ovim sportskim blokom završavamo večerašnji dnevnik. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.